Današnji fudbal. Postoji li danas uopšte fudbal ili se ta prelepa igra pretvorila u nešto potpuno drugo? Razmislite o tome. Nekad se fudbal igrao srcem. Branile su se klupske boje. Ginulo se na terenu. Danas su jako, jako rijetki takvi fudbaleri. Mi danas čujemo monstruozne izjave fudbalera kako fudbal igraju samo radi novca. Kako onda da ja navijam za takav klub? Kako navijati za klub u kojem igraju takvi igrači? Znači, ja se nerviram ako gubi klub, a njemu je sve jedno. On primi platu, njemu je sve jedno. Ne tražimo mi navijači sve pobjede. Ja lično ne tražim sve pobjede. Samo pogini na terenu, učini ono što trebaš, igraj za moj klub i ti si za mene najveća legenda. E sad se postavlja pitanje kako da se izborimo sa svim ovim što je zahvatilo današnji fudbal. Da li je uopšte moguće izboriti se sa svim ovim? Marketing je danas najvažniji u fudbalu. Jer danas pojedini klubovi ne žele dovesti igrača ukoliko on nije marketinški zanimljiv. Šta podrazumijem pod tim? Pa vjerovatno tu neka zanimljiva frizura, što više linija na glavi, što više boja na glavi. Normalno neki popularni stil oblačenja, te bahato ponašanje. To se danas posebno vrednuje i poštuje. A najmanje se gleda ono najbitnije, a to je kvaliteta fudbalera. Pa tako često oni bolji fudbaleri padnu u potpunu sjenu ovih totalno nebitnih. Mislim nebitnih kada bi fudbal bio normalan. I onda se zapitam kakav je to fudbal u kome neko vrijedi 222 milijuna eura. U kome djeca od 17-18 godina koštaju na stotine milijuna. Kakav je to fudbal? Sve ovo otišlo baš onako predaleko. Toliko daleko da mislim da se više ne može ni ispraviti. Nema šanse. Jedan veliki razlog za to naravno jesu oni koji upravljaju fudbalom, prije svega FIFA i UEFA, naravno kao najveće fudbalske organizacije na svijetu. Vuku sve više poteza koji imaju samo jedan cilj, obrnuti što više novca. Pa je tako meni, na primjer, jako smiješno kada kažu da, evo, na primjer, mijenjaju termin Lige prvaka kako bi pratioci mogli gledati više utakmica. Pa koga zavaravate? Liga prvaka se toliko godina igrala, pa niste mislili na pratioce. Sada ste shvatili da možete tu ugrabiti još novca na TV pravima i onda mijenjate termin Lige prvaka. Ili recimo, pored Lige prvaka i Lige Evrope, sada se spominje još jedno takmičenje, navodno da bi se istakli slabiji klubovi. Ili možda da bi slabiji klubovi počeli što više ulagati i da bi ponovo FIFA, UEFA, odnosno u ovom slučaju UEFA, dobila još jedan dio za sebe. Evo, nedavno su uveli Ligu nacija, znači mogu uvesti Ligu nacija, mogu napraviti još jedno takmičenje, mogu promijeniti termin Lige prvaka, mijenjaju pravila Lige prvaka stalno. Ali ono što ne mogu raditi jeste uvesti VAR u Ligu prvaka. Jer je to nešto, kako kažu, u čemu oni ne vide trenutno svrhu nikakvu. A da li je to tako? Naravno da nije. VAR u UEFA nije zanimljiv jer ne donosi profit. To je prosto i jasno kao dan. Tu već oni moraju malo izbaciti svoje kase, malo uložiti u tehnologiju, donirati neka sredstva klubovima kako bi svi to uveli, pogotovo ovim slabim. Evo, na primjer, evo imate klubove koji po prvi put nekada odu u Ligu prvaka, nemaju novca, nisu financijski stabilni. UEFA bi to morala pomoći kako bi se uveo VAR na takve stadione. To je odmah trošak za njih. Tako da to da VAR nije neophodan jer ne vide svrhu, nije istina. VAR ne žele uvesti jer ne žele davati novac od sebe, žele ga zadržati za sebe i žele ga još više zaraditi. Ili još gore, možda se čak plaše da će gledaoci manje gledati utakmice ukoliko se bude koristio VAR, jer evo, možda zbog tih nekoliko minuta dok sudija pregleda snimke neko, ne daj Bože, ugasi televizor. Mislim, tu je sve već odavno jasno kao dan, a sve je nekad bilo tako lijepo. Fudbal su nekad igrali fudbaleri, danas ga igraju marketinške lutke. Unakazili su ovu prelijepu igru, a kako su krenuli, boga mi, mogli bi je i uništiti. A domaći fudbal, e to je već posebna priča. To je već Bogu plakat. Pa kakve smo mi timove imali? Partizan, Crvena zvezda, Željezničar, Sarajevo, Dinamo, Hajduk. To su bili evropski velikani. Kakva Barcelona, kakav Real, kakav Juventus, kakav Bayern. To su bili evropski velikani. Naši evropski velikani. A danas se, evo, slavi plasman u Ligu prvaka i takve stvari kao da se osvojila Liga prvaka, kao da se osvojilo svjetsko prvenstvo, a nekad se zaista osvajalo. Da, evo, vjerovali ili ne, Crvena zvezda je bila prvak Evrope. Crvena zvezda je osvojila Ligu prvaka. To današnji mozak sa ovog stanovišta ne može ni shvatiti, ni razumjeti, ni povjerovati da se to desilo. Jer danas naši klubovi služe za nabijanje gol razlike kad god odu u ta takmičenja.
Odu i jednostavno se sramote. Evo, nadam se da će se to promijeniti, ali ne vjerujem u to. O domaćim ligama mislim da se tu nema šta pričati, to je gotova priča. To je baš davno propalo, a za to je prije svega kriva, naravno, fudbalska uprava, odnosno ti fudbalski savezi koji upravljaju fudbalom na ovim prostorima. A baš bi bilo lijepo evo da se vrate 80. 90. Da naši klubovi ponovo haraju Evropom. Da ponovo gledamo naše velikane i da to budu velikani. A ne da govorimo i pričamo kakvu smo historiju imali. Zašto nemamo i sadašnjost? Kako bi bilo lijepo.